Odbornica Bošnjačke demokratske zajednice Hedija Škrilj izjavila je danas da je to za nju bila veoma teška odluka, ali da je grad na prvom mjestu. Ovo neće da bude podrška do kraja ovog grada, bit će privremena da se prolaziđe krize. Ono što bi ja najviše voljela, to je da moja odbornička grupa BDZ, u kojoj ima jako kvalitetni, sposobni, stručni ljudi i časni, mogli bi da daju svoj doprinos uz određeni normalni ustupki i da odgovorno vršimo na ovom skupštinskom većinu. Ona je također istakla da je na današnjoj sjednici pristupila samostalno i da nije dobila podršku Bošnjačke demokratske zajednice. Ne priklanjam se nijedno, ne spašavam nijedno, se ne padam i nakon. Znači, ovo je samo privremeno kraj. Ovo će da bude na određeno vrijeme. To leto i to. Nova većina u Skupštini grada Novog Pazara se nada da će grad u narednom periodu bolje funkcionisati. Pa vi ste svjesni, mi smo sad promijenili kompletnu strukturu rukovođenja većine preduzeća u gradu i tu su ušli neki novi ljudi koji su produkt nekih novih razgovora koje smo mi vodili i koje smo mi i oplodili. Tako da, mislim, koalicija kao udruga jedne druge grupe ljudi koja ima sličnu viziju razvoja ovog grada. Osnovni cilj zbog čega je Sandžačka narodna partija i koalicija Sandžačka narodna partija u Ujedinjeni regioni Srbije ušla u novu gradsku većinu jeste pre svega mi želimo da ostvarimo svoj program. Predizborni program i obećanje građana jedino možete ostvariti ako ste u vlasti. Ali još jedan izuzetno važan cilj i motiv zbog čega smo ušli u novu gradsku većinu jeste da sprečimo da grad Novi Pazar bude, da se uvedu privremena uprava, obzirom na ovako tešku situaciju, da su i javna preduzeća čiji osnivač grad i da je grad u teškoj ekonomskoj situaciji, mislim da imamo odgovornost prema građanima Novog Pazara da to sprečimo i evo ovom prilikom dajemo svoj doprinos. Skupština nije mogla donositi nikakve odluke, javna preduzeća su malte ne dovedu tako poziciju da ne mogu da funkcionišu. Mi smo danas danas sprečili da se ne uvede upravo strane Srbije, ali to smo zaključili da je bio cilj koji su želili da ostvare ovi što nisu došli i što nisu dali podršku da se radi. Prva tačka dnevnog reda bila je smjena dosadašnjeg predsjednika Skupštine Fuada Bačićanina i postavljanje novog za koga je izabrana Sadija Plojović iz redova Sandžačke demokratske partije. Pored ove tačke na dnevnom redu našle su se i tačke vezane za smjenu dosadašnjih funkcionera, javnih preduzeća i ustanova iz redova SDA Sandžaka i postavljanje novih iz redova stranaka koje čine novu koaliciju u Novom Pazaru.